Odluka Senata Univerziteta u Sarajevu uzburkala je javnost. Usvojena je preporuka da fakulteti nastavu i ispite prilagode vjerskim potrebama studenata. U praksi petkom sat i po oko podne, zavisno od zimskog i ljetnog računanja vremena, rezervisano je za vjernike muslimanske vjeroispovijesti koji prisustvuju vjerskom obredu u džami. Na odluku su burno reagovali sarajevski intelektualci, političari i građani na društvenim mrežama. Senat Sarajevskog univerziteta preporučuje da petkom od 11.45 do 13 časova po zimskom i od 12.45 do 14 časova tokom ljetnjeg računanja vremena, studenti, profesori i ostali radnici ovog univerziteta imaju pravo na sat i po da odu do džamije na džumu namaz. Pripadnici ostalih konfesija u tom periodu mogu na pauzu. Neko će otići u biblioteku pročitati knjigu, neko će otići u džamiju obaviti džuma namaz. Subotom, kad neko bude išao ili nedeljom na vjerski obred, pripadnik druge vjerske konfesije, pripadnici muslimanske će moći da popiju kafu i odu u biblioteku. Po ovoj preporuci i pripadnici drugih konfesija imaju pravo na vjersku pauzu. Na Sarajevskom univerzitetu podsjećaju da BiH ima zaključene sporazume sa pravoslavnom i katoličkom crkvom, ali ne i sa islamskom zajednicom. Smatraju da su ovom preporukom otklonili diskriminaciju. Jer prigovarali su nam studenti iz studentskog parlamenta da su diskriminirani i da ne mogu ostvariti svoje pravo na vjerski obred koji je striktno propisan petkom u tom periodu. Ova inicijativa Senatu je stigla od studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu. Sve su podržali resorno kantonalno ministarstvo i islamska zajednica. Ovu epohalnu reformu inicirao je predsjednik studentskog parlamenta Haris Zahiragić, koji kaže i da BiH nije sekularna država. Ustavom, niti pozitivno pravnim propisom jednim, nije sekularna država. Sekularno društvo je jedan sasvim drugi pojam koji nije primjenjiv ovdje. Političari, analitičari, ugledni sarajevski intelektualci osuđuju preporuku Sarajevskog univerziteta. SDP, DF i Građanski savez saopštili su da Univerzitet u Sarajevu prvi u Evropi uvodi vjerske principe u svoju organizaciju. To je, kažu, politička odluka SDA. I srpski upozoravaju da ovom preporukom Sarajevski univerzitet uvodi šerijat. Predsjednik Republike Milorad Dodik poručuje da je to nastavak pokušaja potpune islamizacije Bosne i Hercegovine. Parlament kad radi prekida se u vrijeme islamske molitve i onda se pravi pauza da bi poslanici mogli da to obave. To sve više liči na islamsku državu, šta da radi. U Sarajevu su iz vrtića izbacivali Deda Mraza. Lider SDA Bakir Izetbegović zbog vjerskih obreda napuštao je sastanke sa evropskim zvaničnicima. Nedavno su zabranili alkohol na dočeku nove godine, a na univerzitetu uveli vjersku pauzu.